Zgrožen informacijama o Dodikovom udaru na državu, nevamo cijepljenja i mogućnošću izbijanja sukoba, jedan utjecajan svjetski lider odlučuje djelovati i pomoći Bosni i Hercegovini. Odmah se obratio svom savjetniku, odlično upućenom u odnose u našoj zemlji. Ja ovo više ne mogu da gledam, moram ovo zaustaviti. Reci mi s kim da razgovaram s bosanske strane da se Dodiku stane na kraj. Ko je tu najbitniji? Upitao je lider. Pa, za njihovog nezvaničnog lidera važi Bakir Izetbegović, odgovorio mu je savjetnik. Šta je on, predsjednik, premijer? Upitao je lider. Ne, on vam je samo predsjednik najjače stranke. Pa dobro, a ko je predsjednik tamo? Pa, u predsjedništvu sjedi i njegov poltron Šefik Džaferović. Ali i on vam sam govori da je Bakir pravi lider, on je tu samo da mu sačuva stolicu dok ponovo ne stekne pravo da se kandidira nakon 4 godine, objasni savjetnik. Kakav neodgovoran odnos prema institucijama, reče lider. Ne mogu se ja sastajati s predsjednicima stranke, a s tim Šefikom očito nema svrhe, reče i upita. A kako je taj Bakir uopšte došao na čelo Bošnjaka, čime se on bavi? Pa vidite, on je sin prvog predsjednika Bosne i Hercegovine i to je manje više njegova jedina referenca, odgovori mu savjetnik. Pa dobro, šta je ta Bosna, neka nasljedna monarhija, upita lider. Pa nije, ali su uspostavili sistem kao da jeste. Vidite, Bakir je, nakon što je izgubio pravo da se ponovo kandidira, u predsjedništvo htio prvo da za svog nasljednika postavi suprugu. U zadnjem trenutku je odustao nakon brojnih odgovaranja, morao je intervenisati čak i turski lider Erdogan. Supruzi inače prepustio da vodi zdravstveni sistem u zemlji i drži ga pod stranačkom kontrolom, objasni savjetnik. Vlastitu suprugu za nasljednika? Bože dragi, pa to nema ni u Siriji. A spominjete Erdogana, u kakvoj vezi taj Bakir s njim? Upita lider. Pa, ponaša se kao njegov podanik. Izjavljuje da je on njegov vođa, da ga je sam Allah poslao, hapsi turske državljane u Bosni i Hercegovini po njegovom nalogu, čak se i s Merkelicom svađao zbog njega, objasni mu savjetnik. A užas. Dobro, ima li neko drugi u toj njegovoj vlasti državi s kim mogu da razgovaram? S nekim premijerom možda, upitao je lider. Pa, ima to ovog premijera Fadila, ali s njim vam ne bi bilo pametno da se petljate. Nema preveliki utjecaj, a trenutno se protiv njega vodi sudski proces. Jer je vlada koju vodi pandemiju iskoristila da nabavi neke skalamerije od prenosnih respiratora za nekoliko miliona konvertibilnih maraka. A Bog sam i znao čijim džepovima su te pare trebale završiti. Poslije su oboljele ljude priključivali na to, znate, užas jedan potpuni, objasni savjetnik. Dosta, dovoljno ste mi rekli. Vidim da tu nemam s kim sarađivati, a čini se da ti ljudi uopšte ne zaslužuju da im se na bilo koji način pomaže. Reče lider zapadne države svom savjetniku. Ova priča koju ste čuli, naravno, potpuno izmišljena. Pa možda i nije, ko zna.